dan, blago Hrista rođen dan, Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Nepobjedljiva ja i nepostižima ja, i božestvena ja sila, česna koji život urjaša ko prestane, ostavi na griješni. Bože, očisti na griješni. Bože, očisti na griješni. Bože, očisti na griješni. I pomiluj nam. Grožnestvo Tvoje, Hriste Bože,
kako mu zapovedi anđeo gospodnji, i uze ženu svoju, i ne znađaše za nju dok ne rodi sina svojega prvenca, i navenu mu ime Hallelujah.
Thank you.
Čestivi, Hristoljubivi, pravoslavni rod naš hrišćanski, Titore, prirodnike svete obitelji ove, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uveć, i u vekove vekova, arhijerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uveć, i u vekove vekova. Preosvećenog episkopa našeg Artemija, sveštenički monaški redisa, blid crkveni, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uvek, i u vekove vekova. Verujem u jednoga Boga, Oca, svevršitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Oca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, a ne stvorenog, jednoslušnog Otcu kod svoga je sve postalo, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja sišao s nebesa i obavodio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vazdao na nebesa i sedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se zajedno sa Ocem i Sinom obožava i slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čeka vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Našega Isusa Hrista i Duha Boga i Oca i zajednice Svetoga Duha, neka je sa svima vama. Thank you.
kralju pristupite. Ne, gospode, ispoljesti vajstvo, Hristo svih Boga živoga, koji je našo sve i nebešo i spasite, koji se prelija. Još mi redovan sam predisto telo, to je sam predisto krpa. Toga ti se molim, pokrivi, obrosti mi se rešenje moja, hoću niče, ne hoću nična. Moću reći da u svesti nespesno i odostaj me, da se načinu pričesti pričesti tajnama tvoje, kao pušenje grehova, ne živoli večni. Primi danas, Sine Bože, da pričesti na tajne večer tvoje, da neću praziti taj neprijatelj na tvojim, niti da se li koji uda već porazme i spodati. Pomeni me, Gospode, u carstvu tvojme. Nek mi pričesti večni tajnama tvoje, Gospode, ne bude na sud ili na osobu, Hristos se rodi, Hristos
slavu na zare, spasenje za ceo svet. O Marijo, tri mudraca dolaze sa istoka, a u svojim rukama nose tri darova. Slijede zvijezdu sa nebesa, nose zlato smirnu Damjana, evo ih mudraca tri, slava tebi Gospodi. Hristo se rodi, Hristo se rodi, toplinom i sjajem svim, zasjan Jerusalim. Hristo se rodi, slavu Nazaret, spasenje za ceo svet. O Josipe, pastirima, anđelim javiše, pa se svi do jednoga u pećini sjatoše. Slava Bogu na visini, na zemlji mir Boži, dobra volja među ljudima, tako poju anđeli. Hristo se rodi, Hristo se rodi, toplinom i sjajem svi, zasja Jerusalim. Hristo se rodi, slavu Nazaret, spasenje za